Crna Gora je u posljednje tri godine uspjela značajno da smanji izvoz najkvalitetnije drvne građe i procenat posječenih stabala, a istovremeno poveća prihode od šumarstva i drvoprivrede sa 82 na 110 miliona eura, saopštili su predstavnici Ministarstva poljoprivrede i Uprave za šume. Mi smo od 2017. godine potpuno zabranili izvoz oblog drveta iz Crne Gore i apsolutno ovom prilikom želim demantovati sve informacije koje su i ovih dana mogu vidjeti u sredstvima javnog informisanja da se izvozi oblo i kvalitetno drvo iz Crne Gore. Želim istaći da se ne radi ni o čemu drugom nego izvozu TT stubova koje za potrebu elektroprivrede idu na hemijsku doradu u susjednu državu i opet se to oblo drvo vraća u finalnom stanju u Crnu Goru. Slična situacija je i sa koncesijama gdje prvi put imamo 100% naplatu koncesija, zbog čega će ove godine prihod biti približno 7 miliona eura. Nadležni organi danas priznaju da je oblast koncesija do sada vođena na pogrešan način. Neću ovdje pokazivati tabelarni prikaz da smo imali skoro 40% veću proizvodnju 2012. i 2013. godine, a prihodi po 2-3 miliona manje. Drugo, nedrvni šumski proizvodi, eksploatacije i korišćenje tog dobra od opšteg interesa i prihoda od tog dobra od opšteg interesa. To je bilo prepušteno slučaju. U Ministarstvu poljoprivrede priznaju da su višegodišnji nekontrolisani izvoz najkvalitetnije drvne građe, neplanska sječa i eksploatacija šuma sprovođeni na osnovu pravilnika iz 2015. godine koji je koncesionarima dozvoljavao nekontrolisano korišćenje prirodnih resursa. Imao je i tekako loših efekata, prvenstveno vezano za domaću drvopreradu i on je ostavio uglavnom rezultate, prvo loše u naplati koncesionih naknada, davanje koncesija, odnosno prava na korišćenje šuma bez planske dokumentacije, posebno izraženu kolašinu, posebno prema pojedinim privrednim subjektima, ja bih rekao privilegovanim, gdje su imali zaključene ugovore na 8.000 kubika, a realizacija je bila 43.500, gdje su imali ugovore na 24.000 kubika, realizacija je bila 29.000 kubika, gdje smo imali da se pojedinim koncesionarima bez planske dokumentacije davaju prostori za koncesiono korišćenje šuma. Anđelić je pred poslanicima danas problematizovao i rad inspekcije u oblasti šumarstva. Jasno sugerisali da su pojedini inspektori na pojedinim terenima neprihvatljivo dug vremenski period, da tu imamo konstantne bespravne sječe. Iz Ministarstva poljoprivrede navode da su u oblasti koncesija trenutno realizuje 6 dugoročnih ugovora do 2020. a da su 2 raskinuta. Jedan od njih je ugovor sa Vektorom Jakić. Direktor Uprave za šume tvrdi da oni nisu bili i neće biti biznis barijera bilo kom partneru. Naprotiv, vjerujte, tolerisali smo mnogima. Zato je ovo prije pitanje bilo jesmo li tolerisali previše pa smo došli u ovakvu poziciju. Jer smo trebali na vrijeme manjima da skrenemo pažnju da se tako ne može. Pa da pošaljamo poruku svima da se zakon mora poštovati. Kalač je također kazao da u Upravi za šume nisu zadovoljni ljudskim resursima i da je to svakako jedan od ograničavajućih faktora da bi radili bolje.